prema broju prikupljenih jedinica krvi i udjelu davalaca u ukupnom broju stanovnika, opština Vrbas i dalje je visoko rangirana kao humana sredina. I na posljednjoj akciji prikupljenja krvi održanoj u maju u Vrbasu, odziv je bio u skladu sa planom. Ipak i Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, posebno pred nastupajuću sezonu godišnjih odmora, podsjećaju davaoce da kontinuitet davalaštva krvi treba zadržati tokom letnjih mjeseci. Ujedno upućuju apel i eventualnim novim davaocima. Danas je akcija u Vrbasu je redovna akcija, mislim drugi ili treći po redu u maju. I ovu priliku bih iskoristio da apelujem na sve ove građane koji su i ranije davali krv i koji imaju želju da prvi put daju krv, da se odazovu naše akcije. Uvek su nam potrebe naravno A i nulta krvna grupa, sa naglaskom na RH negativne, ali naravno svaka krvna grupa je dobrodošla, naročito sad kad, u predstojećem periodu kada idu godišnji odmori i kad je inače svugde širom Vojvodine smanjen odziv, tako da bi nam značilo mnogo da se odazovu na naše akcije. Ako su u Novom Sadu ili okolini, mogu da dođu u naš zavod koji se nalazi na adresi Hajduk Veljko 9A, rano vreme svaki radni dan od 7 do 19 časova i prva subota u mesecu je rano od 8 do 12. Ili da se odazovu naše akcije širom Vojvodine, o planu tih akcija i rasporedu mogu da se interesuju, nazovu naš zavod ili da na sajtu bude davalac krvi da vide plan akcija za sledeću nedelju. Krv mogu da daju sve punoletne osobe, znači sa navršenih 18 godina do 65. godine, odnosno osobe koje su navršile 65 ne mogu više daju krv, zdrave osobe koje se dobro osjećaju, odmori naspavani, dobro hidrirani. Najčešće štiče nekih redovnih terapija, to je u pitanju antihipertenzivna terapija. Ti davaoci ako imaju regulisanu tenziju, odnosno regulisani krvni pritisak, mogu da daju krv, ali je potrebno da to jutro, taj dan preskoče svoju redovnu terapiju da bi mogli da daju krv. To je jedna najčešća dilema koju naši davaoci imaju. Prema kalendaru dobrovoljnog davalaštva koji zajednički utvrđuju Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Vrbaski crveni krst, u junu se u našoj opštini planira održavanje tri akcije prikupljanja krvi. Prva redovna akcija biće održana u ponedeljak 3. juna od 8 do 11 časova u prostorijama Crvenog krsta u Vrbasu. Naredna akcija biće u ponedeljak 17. juna u Kucuri i Savinom selu. Posljednja junska akcija zakazana je za 27. jun, a mesto održavanja je opštinska organizacija Crvenog krsta u Vrbasu.